U Kur'anu čitamo primjere iz života mnogih poslanika koji su se raspravljali sa nevjernicima i onima koji su sumnjali u postojanje Allaha dželešanuhu. Spomenut ćemo nekoliko primjera. Primjer Ibrahima, alejhissalatu vesselam, kojeg stvoritelj nebesa i zemlje naziva Halilullah ili Allahov prijatelj, i njegov dijalog ili rasprava sa Nimrudom, faraonom, koji je tvrdio za sebe da je neuzubillahi ta'ala Bog. I čitamo da je Nimrud pitao Ibrahima: jel ti, Ibrahime, tvrdiš da osim mene, Nimruda, ima drugih bogova? Ibrahim odgovara, a gospodar svjetova taj dijalog uvrštava u svoju posljednju objavu u cijelom čovječanstvu: da ja tvrdim da je moj Bog onaj koji život i smrt daje, a Nimrud će na to: pa ja sam onaj koji mogu dati život i smrt. U komentarima čitamo da je doveo dvojicu zarobljenika, jednog ubio, a drugog ostavio u životu, i Ibrahimu pokazuje, kaže: evo vidiš, Ibrahime, ja sam onaj koji život i smrt daje. A Ibrahim, alejhissalatu vesselam, Allahov poslanik, Halilullah, mu kaže: moj Bog, Allah dželešanuhu, je onaj koji daje da sunce izlazi sa istoka, a ti de učini da sunce izađe sa zapada. Pa Allah dželešanuhu kaže: i zašutio je nevjernik, zašutio je kafir, jer Allah neće ukazati na pravi put silnicima. Isto tako su i mušrici se raspravljali sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem u Mekki. Pitao ih je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: tko je stvorio nebesa i zemlju, tko je dao život, tko daje izmjenu dana i noći, tko daje da vjetrovi pušu? Oni su znali odgovor. Oni bi rekli: Allah dželešanhu. A je li ta vjera, je li to znanje bilo ispravno? Nije, zato što nisu slijedili Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovo poslanstvo. Predislamski Arapi su imali znanje o Bogu, ali koje je bilo krivo znanje. Jer znanje o Allahu dželešanuhu i svijest o Allahu dželešanuhu podrazumijeva i slijeđenje poslanika, u ovom slučaju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.